U svom posljednjem gostovanju, bar kod mene, obećao je da će napraviti studiju javnog prevoza u gradu Bijeljina. Danas je došao da nam to predstavi šef kabineta gradonačelnika Bijeljine, gospodin Milan Lazarević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Ispunili ste obećanje? Ispunili. E sad, da čujemo šta se dešava, kakav nam je postojeći sistem javnog prevoza, nije dobar, nećemo to uljepšavati, zaista nije dobro. I studija koju ste i vi meni poslali juče, a ja sam like za ovu temu, čini se pozitivan primjer. Hajde da krenemo od toga kako je trenutno stanje. Što se tiče trenutnog stanja, odnosno postojećeg sistema javnog prevoza, on funkcioniše u suštini kao prigradski sistem javnog prevoza. Znači, ne postoje linije koje funkcioniše na teritoriji grada Bijeljina, odnosno samo na teritoriji grada Bijeljina, funkcionišu znači tako što povezuju prigradska naselja teritorije opštine Bijeljine sa centralnim dijelom grada Bijeljina. Što se tiče samih redova vožnje u postojećem sistemu, imamo mali broj polazaka. U suštini cijeli sistem je organizovan ka potrebama đaka, odnosno prije svega srednjoškolaca i studenata, a zatim i osnovaca. Znači, imamo mali broj polazaka. Na nekim linijama imamo samo dva polazka, odnosno polazak u jednom smjeru, odnosno u smjeru A i smjeru B, dok najopterećenija linija je, čini mi se, linija ka Crnjalovu koja funkcioniše, gdje ima samo 7 polazaka po smjeru. Znači, ukupno 14 na dnevnom nivou, što je izuzetno loše stanje, jel tako? Što se tiče same ulične mreže i mreže linija, pokrivena je mala teritorija gradskog dijela grada Bijeljine. Uglavnom sve linije funkcionišu tako što kreću ili sa postojeće autobuske stanice Semberije Transport ili ispred suda, sa stajališta ispred suda i pored spomenika, odnosno iz ulice Vuka Karačića. To je iz centra. Da, iz centralnog dijela grada. Vama se to sve nije dopalo. Odlučili ste da popravite stanje u ovom gradu, je li tako? Jeste. I šta ste smislili, šta ste osmislili i kako ste došli do ove završne ideje, koliko je trajalo istraživanje i na koji način ste ga vršili? Pa što se tiče samog istraživanja, istraživanje je vršeno u dvije faze. Prva faza je se vezala za mapiranje stajališta na teritoriji, odnosno na uličnoj mreži grada Bijeljina. Druga faza se vezala za brojanje putnika i anketiranje korisnika javnog prevoza. Što se tiče brojanja, znači tu je vršeno brojanje u svim vozilima, na svim polascima u toku jednog radnog dana. To se održalo 2.10. prošle godine. Istog dana je vršeno cjelodnevno anketiranje putnika. Znači, anketirani su putnici unutar vozila koji koriste javni prevoz i anketirani su potencijalni korisnici, odnosno građani na uličnoj mreži, nasumičnim zaustavljanjem. Tom prilikom anketirano je oko 1300 korisnika za jedan dan, što predstavlja više nego reprezentativan uzorak koji se može ekspandovati na kompletnu populaciju našeg grada. Nakon istraživanja vršen je unos podataka, formirana je jedna elektronska baza podataka gdje je rađena analiza svih relevantnih parametara vezanih za odvijanje javnog prevoza i za planiranje novog sistema. Što se tiče postojeće mreže, pokazalo se da postojeće trase, odnosno trase postojećih linija, funkcionišu u sistemu i na način tako da zadovoljavaju potrebe svih korisnika za njihovim kretanjem. Nedostatak je bio nepostojanje linija na teritoriji grada Bijeljine. Iz tog razloga formirane su tri nove linije, gradske linije, koje će funkcionisati na teritoriji grada Bijeljina sa izuzetno malom frekvencijom, odnosno bit će česti polasi. Čak u vršnim tim periodima, jutarnjim i popodnevnim, na nivou sata, možda čak i ispod jednog sata će, znači, u istom smjeru kretati vozila u istom pravcu. Je li to razlika između postojećeg i tog novog da, sistema? Da, da. Kažem, ključna razlika između postojećeg i novog sistema je nepostojanje u postojećem sistemu, nepostojanje gradskog prevoza u novom sistemu, odnosno u planiranom sistemu, zamišljeno je da postoji gradski prevoz. Kažem, on će funkcionisati sa tri linije. Jedna linija će kretati sa agrotržnog centra, ići će kroz centralnu zonu grada, pored tehničke škole i završavat će na Ravnoj gori, odnosno kod poljoprivredne i medicinske škole. Također, to bi odlično bilo za studente. Za studente vjerujem i džake, da su se oni žalili onako ponajviše. Pa kažem, najveći procenat anketiranih lica i prevezenih putnika na dan istraživanja jesu bili upravo studenti i đaci. Preko 50%. Kako su oni do sada funkcionisali sa vožnjom? Jesu imali tamo do tog dijela prevoz? Do agrotržnog centra ne, nisu. Ne. Da. Dobro, idemo dalje. Da. Druga gradska linija kretaće sa naselja Tombak, odnosno sa ukrštanja ulica Čirila i Metodije 27. marta. Kretaće opet kroz centralnu zonu grada, pored osnovne škole, ići će do manastira Svetoj Petke i u
suprotnom smjeru ovamo preko naselja Pet jezera. Jer to su nam, da kažem, dva ključna dijela grada, naselje Tombak i naselje Pet jezera, koje nisu bili pokriveni nijednom linijom javnog prevoza. Znači nisu preko tih teritorija prolazili čak ni prigradske linije. Da, a i treći? I treća linija će povezivati naselje Koviljuše, to će biti jedina kružna linija koja će kretati od nove autobuske stanice Sremskom ulicom do osnovne škole na Koviljušama, pa preko Intergaja, pored BN televizije i dalje pored MUP-a, ulica Neznanih junaka, Gavrila Principa, kroz centralnu zonu grada do tehničke škole. E pa nek ste i nama nešto sredili da ne moram autom svaki dan na posao. A recite mi, hoće li, kako ste odredili stajališta gdje će biti, po kom topice principa? Što se tiče prigradske mreže linija, tu su korištena već postojeća stajališta i eventualno su otvorena nova stajališta gdje se zatim ukazala potreba. Što se tiče gradske mreže linija, vodili smo se, da kažem, teorijskim dijelom projektovanja sistema javnog prevoza gdje su otvarana stajališta sa radijusom pokrivanja teritorija, odnosno takozvanim gravitacijnim područjem od 500 metara. Znači to je neko prihvatljivo kretanje pešaka od izvora putovanja do prve te početne stanice putovanja. E sad mi meni recite, koliko će ovo sve značiti za korisnike? Za korisnike, pa prije svega kažem, ogledat će se u dostupnosti usluge javnog prevoza. Znači imat će uslugu javnog prevoza koja će pokrivati njihove želje kretanja, da kažemo. Sa druge strane imat će vremenski dostupan javni prevoz. Znači neće biti dva polaska u toku dana kao što imamo sad u postojećem sistemu. Biće 15 polazaka ukupno na nivou dana po jednoj liniji. Tako da bit će dostupnije za korisnike. A za prevoznike? Za prevoznike prije svega sigurna zarada, siguran profit. A sa druge strane, siguran posao što se tiče ugovora. Jer trenutno postojeći sistem funkcioniše bez ugovora. Znači, grad ne postoji prevoznik. Grad nema ugovore sa prevoznicima, nego funkcioniše samo na osnovu registrovanih redova vožnje i međusobnog dogovora između prevoznika ko će funkcionisati na kojoj liniji. Da, a jeste li već, kako to funkcioniše, nabavili prevozno sredstvo, je li to tek treba ili već imate, kako to funkcioniše? To je tek planirano u narednom periodu, znači kada se formira studija, predstavi se javnosti, bit će upućen javni poziv zainteresovanim prevoznicima koji će moći da konkurišu pod određenim uslovima. Znači, da, je li to skup projekat? Pa u suštini, ako gledamo šta dobijamo i koliko dajemo, i nije skup. Da. To je ipak komunalna djelatnost koja treba da je dostupna svima. Sa druge strane, jasno je da javni prevoz nije samoodrživa djelatnost. Znači, ne može on da funkcioniše i da pokriva troškove funkcionisanja od prodaje karata. Znači, i u većim gradovima, i u ozbiljnim gradovima, i razvijenim gradovima od Bijeljine, izdvajaju se značajna sredstva za funkcionisanje javnog prevoza. Jeste li već razmišljali o cijenama karata, o svemu tome, ili je to sve sprovedeno u studiji? Već je sprovedeno u studiji, formirane su cijene karata. Što se tiče same, da kažemo, mreže linija, postojeći sistem funkcioniše, odnosno naplata karata funkcioniše na relacijskom sistemu. Znači što je veća relacija prevoza, bit će viši iznos karte. Planirani sistem se zasniva na zonskom tarifnom sistemu. Dobro. Odnosno, grad će biti podijeljen na tri osnovne zone. Osnovna, ta centralna zona je gradsko područje grada Bijeljine. Sljedeća zona jeste radijus oko centralne zone grada, nekih 2-3 km još kretanje. I treća zona, odnosno najveća zona, pokriva sva ostala naselja teritorije grada Bijeljine. Što se tiče tog tarifnog koraka, takozvanog u prvoj zoni je tarifni korak 1, ima koeficijent 1, u drugom 1,5 i u trećem 2,5. Znači, to znači, ako je u centralnoj zoni cijena prevoza je jedna konvertibilna marka, prelazak jedne tarifne zone, odnosno iz prve zone u drugu ili iz druge u treću i obrnuto, je 1,5 konvertibilna marka, a prelazak dvije tarifne zone, odnosno iz prve u treću ili iz treće u prvu, je 2,5 konvertibilne marke. Ako krenemo iz Tombaka do Pet jezera, na primjer, to će koštati koliko? 1,5 konvertibilna marka. 1,5, da. Biće mogućnost kupovine vjerovatno i sedmične, mjesečne karte, godišnje? Naravno, da. Biće mogućnost kupovine mjesečne karte i pojedinačne karte. Sa druge strane, imat ćemo interesne grupe koje će ostvarivati određene popuste. Prije svega tu su zaposleni i đaci. Oni su prva interesna grupa i oni će ostvarivati popust od 20% na cijenu pojedinačnih karata po putovanjima. Druga grupa jesu penzioneri i osobe sa invaliditetom. Oni ostvaruju 50% popusta, znači upola cijene. Odnosno, to je treća grupa. A druga grupa su ratni vojni invalidi i bolesna lica, odnosno lica koje se otežano kreću. One će 30% Na sve ste mislili?
na sve. Malo prije ste spomenuli autobusku stanicu, a ja ne mogu da vas ne pitam tako lijepo jedno zdanje koje i dalje ne funkcioniše. Jel tako? Dokle smo došli s tim i hoćemo li već jednom prestati pričati o tome da krenemo s te stanice? Pa mi se nadamo, eto, kada zaživi novi sistem, odnosno kada se implementira studija javnog prevoza, da će i početi sa funkcionisanjem sa nove autobuske stanice. Trenutno je nova autobuska stanica u fazi pribavljanja tehničke dozvole. Izabrano je pravno lice koje će vršiti tehnički prijem. Rok je do kraja aprila da se formira komisija, da se pregleda autobuska stanica i da se izda rješenje o tehničkom prijemu. Nakon toga sljedeći korak je da gradska uprava kao vlasnik autobuske stanice podnosi zahtjev odjeljenju za urbanizam i izgradnju za dobijanje upotrebne dozvole i autobuska stanica je spremna za uvođenje u novi sistem. Da, tome se radujem. Da. Također tu jedan od koraka jeste pribavljanje dozvole za kategorizaciju autobuske stanice, ali to je već, kažem, manja stavka, brže se rješava. Tu se znači upućuje zahtjev Ministarstvu saobraćaja na republičkom nivou, gdje formiraju komisiju koja pregleda autobusku stanicu, odnosno njen sadržaj, i na osnovu toga se vrši kategorizacija autobuske stanice. A sad, sve ovo što ste vi ispričali meni, detaljnije ćete ispričati sutra građanima Bijeljine, je li tako? Da. Hoće li vam moći postaviti pitanja? Da, naravno. Dobro, hajde onda da kažemo gdje sutra vas mogu pronaći. Sutra u 10 časova u Centru za kulturu u Skupštinskoj sali, znači bit će javna prezentacija studije javnog prijevoza gdje su pozvani svi građani, svi prijevoznici, sve zainteresovane radne grupe, da prije svega čuju šta smo to radili, da predstavimo studiju javnog prijevoza, da postave pitanja i nadamo se eto da implementiramo zajedno. Ako im se nešto ne svidi, ako budu imali neke ideje, hoćete li onda moći to da mijenjate ili ovo već zvanično završeno? Da, svakako. Prije svega zbog toga jeste organizovana javna prezentacija iz razloga da čujemo i volju građana i stručnih kadrova sa strane. Da. Znači postoji mogućnost i mijenjanja i korekcije. Ko će još sutra sa vama govoriti? Sa mnom će govoriti predstavnici Direkcije za razvoj i izgradnju grada, koji su u suštini i nosioci studije javnog prijevoza, i predstavnici Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove grada. Jeste li se lako dogovorili oko svega ovoga? Ili je bilo onako nekih nemoj tako, bolje ovako, pa, što je normalno? U suštini bilo je lako. Bilo je lako. Na kraju kada sjednemo i razmislimo, bilo je lako, da. Mislim, stav je bio jednobrazan, tako da bolji javni sistem, dostupniji korisnicima i sigurnije za prevoznike. Da se sad dogovorimo vi i ja sljedeći put kad budete gostovali, da dođete javnim prevozom do BN televizije i da onda pričamo o tome. Može? Može, dogovorimo. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Mnogo sreće u daljem radu. Hvala vama.